U Kotorskom postojeći bunar star je 4 decenije. Trenutno snabdiva 800 domaćinstava vodom. Zimi dnevno ispumpa do 300 kubika vode, dok ljeti manje. Izgradnja novog bunara, pored postojećeg, te izgradnja sekundarne mreže, riješit će problem vodosnabdjevanja za sve mještane. Omogućio bi se i priključak 100 domaćinstava iz naselja Trnova 1 i 2 koji nemaju pitku vodu. To bi bio jedinstven sistem i mi bi se bili bi u mogućnosti da priključimo i još jedan broj okolo, recimo Jovac, Šešlije, Bukovac, pokrili bi i to s tim novim bunarom, a riješili bi pitanje praktično ne samo Kotorsko, nego svih. Kako su rekli predstavnici naselja Trnova, na ovom području žive povratnici i raseljena lica već 2 decenije. Iskopali su svoje bunare, ali se za pitku vodu snalaze na različite načine. Mi trenutno imamo 90% kuća ima svoj neki bunar koji nazivamo teška voda. Ona nije za piće. To su neke površinske vode, a vodu za piće konkretno ili idemo na neke okolne izvore koje smatramo prihvatljivim za piće, ili evo ja donosim iz grada Doboja, točim u kanistere pa donesem tu vodu kući za piće. Izgradnju projektne dokumentacije finansirali su grad Doboj i Fond za zaštitu životne sredine Srpske. Tehničko rješenje je izgradnja novog bunara i sekundarne mreže. Kako su rekli iz odjeljenja za privredu grada Doboja, potrebno je 280.000 maraka da bi se to i uradilo. U narednom periodu tražit će se sredstva potrebna za rješavanje ovog dugogodišnjeg problema. To je ono što sad treba da u narednom periodu riješimo. Prvo, sad smo se dogovorili i definisali smo jedan broj ustanova koje bi mogle pomoći, sa kojima je razgovor već obavljen i koji su načelno izrazili spremnost da pomognu. E, to je sad prethodni jedan sada sastanak koji će definisati, pa ćemo onda vidjeti ko će koliko u novcu ili u pak procentima i dati. To je sljedeći korak. O ovoj temi govorilo se u Doboju na okruglom stolu koji je organizovala misija OEBS-a u Bosni i Hercegovini, koja je aktivno uključena u rješavanje ovog problema.